Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو نقطة من لسان يفقه قولي ثم ما بعد. Mi smo govorili u naša dva zadnja predavanja nešto vezano 173. ajet innama harrama alaikum al-mayta. I došli smo do riječi فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا اثم عليه ان الله غفور رحيم. A onaj ko bude primoran, ali ne iz svoje želje, tek toliko da glad svoju utoli, njemu nije grih, a Allah prašta i milostivi. Femen et torre. Ko bude prisiljen, ko bude u nuždi, ko ne mogne i nema mogućnosti da konzumira nešto što je halal, on ima pravo, znači, da konzumira ono što je zabranjeno, odnosno što je prethodno šta? Spomenuto od zabrana, je li tako? Innama harrama alejkum al-mejte. Zabranio vam je strv i krv i svinjsko meso. I ono što je zaklano u nečije drugo, a ne u Allahovo ime. Pa je, znači, onome ko nije u stanju da nađe nešto što je halal, može konzumirati ono što je halal da bi šta? Preživio. To smo govorili da islamski učenjaci kažu da je ko to ne bi činio, neki to smatruju čak samoubistvo. Ko ne bi, znači, uzeo nešto od onoga što je zabranjeno, da bi se to moglo tretirati samoubistvo. Dobro. Da li isto u ovaj propis ulazi alkohol? Čovjek nema ništa piti, nema ništa da popije. Može li popiti alkohol da utoli žeđi? Toliko da utoli žeđi? Razilaženje. Jedni kažu može, jedni ne može. Tako se u nama podijela. Znači, učinjaci se podijeli može li, jer alkohol ulazi u taj propis ili ne ulazi. Neki kažu alkohol opće ne može utoliti žeđi. To je samo pije, ali ne može utoliti žeđi. I kažu da to je, nema od toga nikakve koriste, tako da se konzumira. Pa su na osnovu toga, je li to zabranili. Neki kažu može. Jer uzvišeni Allah kaže za svinjsko meso kaže fe innehu rijs. A i za alkohol kaže da je rijs. Rijsun min ameli šeitan. Pa je dozvolio svinjsko meso iako je nazvano rijs nečist. I dozvoljen je alkohol koji je nazvan šta istim? Imenom. Jel u redu? Iako da li je alkohol nečist u materijalnom smislu, nije, oko toga je rat. Doćemo, šalo talo suran ma ide do tog pitanja. Ali u osnovi jedno je drugo nazvano da je nečist, pa kako je dozvoljeno jedno, dozvoljeno drugo šta u nuždi, jel tako? Dobro, to je kada je čovjek žedan. Čovjeku nešto zapelo u grlu, ni naprijed ni nazad. I nema ništa nego ima pored sebe flašu alkohol. Smije li popiti? Isto razilože. Jedni učenjaci kažu, ne može. Zašto? Kažu, pa to će, kaže, onda biti put ljudima, jel tako, malo, pa mu nešto stalo u grlu. Malo, pa, jel tako, treba. A eto, stjecajem okolnosti, ništa imao, nije imao drugo nego šta? Nego alkohol. Pa će, kaže, to tako, to je put da se... Međutim, ispravno ono što kaže Ibn Arabi, Maliki, Rahimahullahu ta'ala, kaže, to je između njega i njegovog gospodara. Ko vjere nema, pa on to može raditi u svojoj kući, ali tako? Ko vjere nema, to može sakriti se negdje i tako da li to nije. Mi cijenimo, odnosno mjerodavno je spoljaše njegovo stanje ono što je rekao. I završena priča. Tako da, ako bi čovjek bio u tom stanju, ne bi se metalo, ne bi imao grijeha, ako bi konzumirao ono što je zabranjeno. Dobro. Čovjek je u nuždi, ali nema nego
strvinu ili svinjsko meso koje nije strvina. Znači, nije svinja mrtva. Mi smo kazali da je strvina samo od životinje koja šta? Koja se može, ili tako, jesti, ako se šerijatski zakon. Šta će jesti? Strvinu. Jer strvina je, zabrana za strvinu, a je blaža u smislu da je strvina nekada bila dozvoljena, da je bila šta? Propisno, jel tako? Ovaj zaklanaj da je to urađeno znači kako se traži od šerijatskog obaveznika. Pa ako je zaklata po propisu, onda će biti šta? Dozvoljena. A svinju ne može zaklati po propisu. Nema tog propisa, ona uvijek kako god da je tako s bismilom, bez bismile, presi kao što baš presi, ona uvijek znači haram. Pa će čovjek odabrati ono što je šta? Manje zlo ili je zabrana jednostavnije. Dobro, čovjek ne nađe nego tuđi imet. Ne može. Znači, prinuđen je. Da li će jesti strvinu ili će jesti tuđi imetak koji je halal? Može uzeti tuđi imetak bez pitanja. U redu. S pitanjem jasno, to je ko dan jasno. Međutim, bez pitanja uzima tuđi imetak i pojede ga koji je halal u osnovi hljeb. Našao negdje, hoće da od nekoga uzme, ali tako, da pojede. Je li mu bolje da pojede strinu ili da uzme tuđi imetak bez pitanja? Kažu učenjaci, bolje da uzme tuđi imetak bez pitanja. Jer je on u osnovi halal. A on je šta? On je u nuždi. S tim da nema pravo da ponese ništa sa sobom. Tako kaže. Lijep ovaj hljeb nešto, pa tri podru. Niti ima pravo da jede mimo onoga što mu je šta? Nužda. Osim, kažu, pod uslovom, ako neće biti proglašen za kradljivca, da neće biti, stavljamo, etiketa, jel u redu. Kažu, ako će doći u to stanje, onda mu je bolje da pojede šta? Strvinu. Jer on je svakako, jel, on je svakako u nuždi. Jer ponekad ljudi neće vjerovati da je u nuždi, jel tako? Ti nisi ti u nuždi, ti si lopov, ti skradeš, uzimaš tuđe i bez pitanja, ali tako? Ali ne iz želje. Da to ne bude iz želje. Znači, želje da čuo što šta ne prezire to, nego drago. Kažu neki učenjaci, ovo značenje, ovo gajre bavin, da je to da ne jede, tako kaže Hasan al-Basri, tako kaže Ikrime, Ibn Zejd, Rabija i drugi, da ne jede mimo potrebe. Samo kolika je potreba, toliko šta uzme. Znači da ne dodaje ništa više na to. Ola adin i toliko da glad utoli. Ovo učenjaci kažu, nema ništa što je halal da bi pojeo, pa je uzeo ono što je haram, toliko da glad šta utoli, ali neće jesti, kaže sudi, sa naslađivanjem. Sa šehbetom koju čovjek ima prema hrani, tako da li. Nego jede to s prezirom samo onoliko koliko mu je šta nužno. A neki učenjaci kažu neće jesti dok se ne zasiti. Nego opet znači isto je znači. Potom je uzvišeni Allah završio ovaj ajet riječima Inna Allahe gafurur rahim. Allah je taj koji je milosti i koji je mnogo prašta. On ti prašta, kaže Imam Kurtubi, on ti prašta grijeh koji su činili. Pa kako da ti ne oprosti grijeh, ako tako možemo gledati, koji ti je dozvolio? Pod navodnim znacima, kažemo grijeh, jer tada je njemu šta? Nužda, pa mu uzvišeni Allah dozvolio da pojede nešto što nije ovaj u osnovi dozvoljeno jesti, pa mu to uzvišeni Allah šta? Definitivno prašta. Međutim, ovdje ima jedno skriveno značenje. Jedan poseban razlog zbog čega je uzvišeni Allah za ovaj ajet završio na ovaj način. Inna Allahe gafurur rahim. Možda se je moglo završiti Allah, ovaj, da kaže uzvišeni Allah Allahu basirum bima tamelun. Allah vidi ono što radite. Jel da bi odgovaralo? Jedi, ali te Allah vidi. Bilo bi...
A to smištao. Zašto je spomenuto? Allah je milostiv. Zašto? Allah najbolje zna. Mi, ono, to je ovaj svatanje razumijevanja Allahove riječi. Je li ispravno ili ispravno? Allah zna. Čovjek kada jede, kada je u nuždi. I treba ti da pojedeš koliko ti je šta neophodno. Možeš ti procijeniti uvijek u zalogaj koliko treba. Ti koliko god da pojedeš, uvijek se nekako su minuse, ili tako? Moglo bar još malo, dug je put, ne znam kako ću, ne znam šta ću. Ta procjena, može li se čovjek u njoj lako prevariti? Može. A je li uzeo tu dozvoljeno, zabranjeno? U procjeni to je. Uzeo dobro dozvoljeno, zabranjeno ako doda? Zabranjeno. Pa te Allah prašta to. Jer ne možeš, ti si čovjek i ne možeš, ponekad ćeš, jel tako, precijeniti, a obično čovjek precijeni u plus, jel tako, pa da uzme više, pa ti uzvišeni Allah i to prašta, jer ti to nisi uradio kako? I želje, i volje, i naslađujući se, nego jednostavno iz toga što si precijenio, pa si uzeo više. Pa uzvišeni Allah i to prašta. إِنَّ الَّذِينَ يَكْتُمُونَ مَا أَنْزَلَ اللَّهُ مِنَ الْكِتَابِ وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا أُولَئِكَ مَا يَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِمْ إِلَّا النَّارَ وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يُزَكِّيهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Oni koji prikrivaju, koji taje ono što je uzvišeni Allah objavio u knjizi i prodaju to za bagatelnu cijenu, oni u svoj stomak ne trpaju ništa drugo do vatru. I Allah na sudnjem danju sa njima neće pričati i neće ih očistiti. Njima pripada bolna patnja. Oni koji prikrivaju, oni koji taje ono što uzvišeni Allah objavio. Veza ovoga ajeta s prethodnim ajetima je jasna. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنْزَلَ اللَّهُ. A kada im se kaže slijedite ono što Allah objavio, oni kaže slijedit ćemo naše očeve. Pa se ne smije prikrivati ono što je uzvišeni Allah objavio i čime je zadužio robove šta? Da slijedi. Ovaj ajet ima i povod objave. Spomenut je. Spominje ga imam Salebi. I imam Sujuti ga je prenio u Durul Mansuru. Od Ibn Abasa da je rekao ovaj ajet je objavljen povodom učenjaka Benu Israila. Oni su, kaže, primali od svojih ovih sljedbenika poklone. Mito, uvijek je nešto bilo. Pa kada su došla svojstva poslanika sa Tevratu, oni su ih počeli mijenjati. Jer ako vide ljudi da su svojstva ta koja su došla vezana za poslanika i da odgovaraju, sljedeće poslanika i one ostaju šta? Kraći, nema više ono što je bilo, ili tako? Pa su mijenjali osobine koje spomenute u Tevratu, kažu, pogledajte, poslanik koji će nama doći, s kojim ćemo mi biti pobjednici, nije to taj poslanik, evo vidite da ne odgovaraju šta? Opisi njegovi koji su došli u Tevratu. A u stvari, oni savršeno odgovaraju. Pa zbog tog mijenjanja je onda uzvišeni Allah objavio šta? Oni koji taje ono što je uzvišeni Allah objavio. Međutim, u lancu prenoslaca ovoga hadisa ima Al-Kelbi, ima njegov šejh Ebu Saleh, a jedan i drugi su ovaj, onako, blizu lažova sa hadijskog aspekta posmatrano. Pa je ovaj rivajet batil, šejh Sujuti, imam Sujuti kaže da je rivajet daif, ali ispravno da je hadis batil, a može se kazati da je apokrifan. Ima rivajet drugi u vezi s objavom od Ata da je rekao da je objavljen povodom ovaj ajet povodom Jevreja. Ali on je daif. U stvari on je sahih do Ata. Ali Ata nije doživio šta? Objav. Pa je prekid između Ata i objave. Ali do Ata, kao riječ Ata, kao riječ Tabina, on je sahih. Pa je li sahih ili nije sahih? Sahih ili nije sahih? Nije sahih. On je sahih do Ata, da je sahih do ashaba koji je živio objavu. To je nešto drugo. Ili je prenio drugog ashaba. To je drugo.
Pa je, imamo lanac prenosilaca do imama Malika. Od, na primjer, Ibn Huzejme, Ibn Hibana do imama Malika imamo lanac ispravan o povodom objave određenog ajeta. Je li taj povod objave sahih? Ni. Može biti mišljenje imama Malika. Možda imam i Malik vezao se za nekoga od ashaba koji je spomenuo povod objave. To je drugo. Međutim, ne može biti zato što ima prekid. Imam Malik nije doživio vrijeme objave. E, kažemo, imam Malik, vjerojatno ima neki drugi rivajet koji je uzeo kao mjero. E, onda je taj rivajet mjerodavan, a nije ono što je rekao šta imam Malik, jer on nije doživio šta? Nije doživio objavu. Tako isto je ovdje po pitanju. Kažemo, sahih je kao riječi ovaj ata, ali je prekinut, znači, ta veza je prekinuta do objave, jer ata nije to definitivno doživio. Inna alladhina yaktumuna ma anzala Allahu min al-kitab. Oni koji kriju ono što uzvišeni Allah objavio u knjizi. Kaže autor, kriju svojstva poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegove opise koji su došli. I to prodaju za bagatelnu cijenu. Za bagatelnu cijenu, bilo da su zaista malo dobili, ili da je to nešto što je dobiveno, koliko god da se dobio, ono je malo. Zato što će proći na dunjalu. Koliko da imaš para, to će proći. Tako. Nekome će ostati, ne možeš to sasvim oponijeti da poneseš, neće ništa koristiti. Jer imetak vrijedi dok si na ovome svijetu. Dok si metar i nešto ispod zemlje, više ti ne vrijedi ništa. Da ti stave, da iskopaju pored tebe ovaj dole bunkere i da iskopaju puno zlato i blaga zbog kojih ljudi ovdje i vole i mrze i neprijatelju i ubijaju jedni druge i ratovi se vode i spletke se prave i sve moguće na zemlji. Ništa to koristilo ne. To čovjek koristi dok mu je samo duša u tijelu. Ovaj ajet, on je, iako je objavljen povodom onih koji taje opise poslanika, on je vezan i za ovaj umet. Vezan je za muslimane koji kriju istinu da bi dobili nešto od dunjavka. Nekomu plati, učenjaku, plati mu i kaže šuti. Nemoj pojasniti propis. Ili ako pojašnjavaš, pojasni ga diplomatski. Nemoj ga pojasniti. Iako da kažemo, ovaj, da budemo jasni ovdje, nije svaki propis za svakog čovjeka. Da, imate propise i ljudima treba dati, treba ljudima govoriti ono što shvataju i što razumiju i što mogu pojaviti. Jer ponekad čovjek može precijeniti, pa pričaš nekome nešto za čega on nije. To je za njega puno. I zato kaže uzvišeni Allah, kunu rabbanijin. U tefsir toga ajeta imam Buharija spominje u svome sahihu, budite oni koji poučavaju ljude malom, jednostavnom, običnom znanju prije velikog znanja. Pa da čovjek krene, znači sa jel imate ljudi, jel tako, veliko za njega je ono što je za velike znanje, to je za i hrana, to je za male otrov. On to ne može podnijeti, tako? Kaže oni, u svoj stomak trpaju samo vatru. Ovdje je spomenuta vatra i stomak. Je spomenut da je istinski da su oni jeli šta i meta koji nije dozvoljeno, znači, konzumirati. Iako se može u arapskom kazati, kaže, pojeo mi je moju zemlju. Šta znači? Prisvojio mi je zemlju. Uzeo je nasilno, kaže, pojeo je, kao da je nema, jer budući je da je ja više ne posjedujem, on je prisvojio nasilno, uzurpirao je, kao da je pojeo. Ali ovdje je spomenut stomak da se cilja da su to oni jeli materijalno haram, da su trpali šta? Je tako? U svoj stomak. Neki učenjaci kažu, nazvano je da idu vatru zato što to na sudnjem danu izaziva poništa kaznu. A neki mu fesiri kažu, ne, nije to značenje. Nego je značenje da će na sudnjem danu biti zaduženi da idu vatru. Kao što su dunjalku, jel šta?
haram, tako će biti zaduženi da na sudnjem danu jedu vatru, da gutaju vatru. Uglavnom, kako god tumačenje, da je jedno ili drugo značenje je približno, jer je kažnjavan će biti čime? Kažnjavan će biti, je li tako? Vatrom. Inna alladine jekulune emuale lijetama zulmen. Oni, kaže, koji jedu imetak jetima zulmen. Pazite ovu riječ ovdje, zulmen. Koji jedu imetak jetima zulmen. Ne bespravedno. I nema je kunune fi butunim nara, o se jeste unesaj. Oni u svoj stomak trpaju vatru. I oni će u džahennemu završiti. Ali koji jedu šta? Nepravedno. Jer ponekad čovjek može jesti metak jetima. Ima situacija. A se kaže nepravedno. Jer da nije došla ova riječ zulmen, ne bi smio taknuti i metak jetima. Inna ladine jektumun. Oni koji kriju. Ovdje je došla riječ jektumune u prezentu. A je li to bilo? To je bilo, to je gotovo. Međutim, došlo je u prezentu da ukaže da taj postupak da će se on nastaviti kroz generacije. Da će se uvijek prikrivati hak i istina kojom je došao poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Mola yukellimuhumullah. Allah sa njima neće pričati. Ovo je dokaz da Allah ljut na njih i da neće biti zadovoljan s njima. A Imam Tabari kaže neće sa njima pričati na način kako bi oni voljeli da priča. Jel u redu? Neće pričati na način koji će ih obradovati, nego na način koji će tako baciti samo u brige i u nevolje. Ihseu fiha wala tukellimun. Ihseu fiha wala tukellimun. Kaže, ostanite u vatri prezreni i nemojte sa mnom ništa pričati, nemojte sa mnom razgovarati. Ostanite u njoj, nemojte se, znači, postoji mogućnost da je zaista da nema čega nikako, razgovora nikakvog, a to je dovoljno kazni. Jer dok čovjek priča s nekim, može šta? Postoji mogućnost da, jel tako, dođe nekakva olakšica. Međutim, kada nema priče i nema razgovora, jel tako, onda je pitanje potpuno drugačije. Došlo kod muslima u sahihu da je poslanik sa osanem rekao, Allah s trojicom na sudnjem danu neće pričati, neće očistiti, njima bolna patnja pripada. Starac nemoralnik i vladar lažov i siroma oholnik. Neće očistiti, tezikija neće biti. Ona je zekijin, neće očistiti, neće im primiti ova djela koja su činila i njima pripada bolna jeli, patnja. Pa je ovo majetu dokaz da je obavezno prenositi šerijatsko znanje. Da je to obaveza. I ovom hadisu je dokaz da će uzvišeni Allah određenu skupinu ljudi na sudnjem danu očistiti. Da će preći preko njihovih loših dijela, primiti im dobra, čak i loša pretvoriti, preobraziti u dobro. Buharija zabilježio u svome sahihu, rahimahullahu ta'ala, da je Ibn Omer jednoga dana tavafio u Kabe. Pa mu je prišao jedan čovjek, jeli, to je sad prilika, tako da iskoristi Ibn Omer tavafi, da ga upita. Kaže, jesi li šta čuo od poslanika, za osrame, u vezi sa šaptavanjem? Kaže, jes. Kaže, čuo sam, kaže da je rekao, uzvišeni Allah će, kaže, na svoga roba na sudnjem danu, kaže, približiti k sebi. Kaže, tako da će njegova sjena pasti na njega, roba. Pa će mu kazati ili zastor, koprena. Pa će ga upitati, robe moj, kaže, jesi li toga dana učinio taj i taj grijeh? Jesam, gospodar. Jesi li toga dana učinio taj i taj grijeh? Jesam. Jesi li toga dana učinio taj? Jesam, gospodar.
Kaže, vidi, kaže, ja sam te, kaže, na dunjaluku, kaže, sakrio da to niko ne zna i kaže, danas to oprašta. Približi ga. Znači, nije rečeno pred svijetom, pred dunjalukom, Muhammede, toga si dana učinio to i to i to i oprošteno ti je. Ali to je na neki način za njega šta? Sramota, je li tako? Pa je ovo je nama tako, lekcija, ders ome hadisu. Kažeš, vidi, mujo je uradio meni to, to, to i to. A prije toga mi je uradio, kad ti kažem, sjedni prije što ti kažem šta mi je uradio. Ali to ja mu opraštam. Ne, oprosti je da njemu, oprosti njemu i pređi preko toga i dalje. To je oprost. Pa će uzvišen Allah zađelo oprostiti svome robu. Pa je obaveza čovjeku, braću, koji nauči vjeru da prenosi to znanje. Ono što zna, kaže. I onaj ko nauči, a ne poučava druge, on je griješan. Pod jednim uslovom. Od koji? Da nema niko drugi ko će tu obavezu izvršiti, ko će prenijeti znanje. U jednom gradu imamo 50 učenjaka. Mali grad. 10 priča. Je li 10 dovoljno? Jesu. Malo grad, malo mjesto, ima puno učenjaka. 10 priča, ostali kada šute, nije više fardain. Fard kifaji. Došla skupina koja može podmiriti potrebu, ovi drugi nisu griješni. Ali ti živiš u jednom mjestu, ti i još jedan, i ni jedan od vas dvojice ne priča, ali jedan priča, a drugi neće da priča, a zna i može, e onda je griješan. Nedužnost. Sve dok nisi naučio, to je drugo, ali kada si naučio, gotovo. Kao i lekar koji je lekar i može liješiti ljudi da kaže neću. Neka i bolest. Nek boluju. Evo, ne griješan. Ali ako u jednom mjestu ima 50 lekara, pa pet je li tako, u službi i liječe ljude i mogu podmiriti potrebu, ostali ne moraju to raditi. Isto tako, od načina prikrivanja znanja jeste i da se kaže znanje, ali ga umotaš, upakuješ u nekakva tumačenja iz kojih ljudi ništa ne mogu razumjeti ili možda razumije suprotno onome u vezi s čim je objavljen određeni dokaz. Nekakva skrivena tumačenja koja kada čitaš Kur'an, ništa to nije tako, nego ti imaš skriveno nekakvo tumačenje, nikad čovjek ne bi do njega mogao doći da mu nije. Kur'an je došao, Allahova knjiga koju mogu ljudi razumjeti. Tačno, Kur'an treba tefsir, treba neko ko će pojaviti značenje, imaju dokinuti, imaju dokidajući, ima tačno. Međutim, ne može biti da ajet u kome se kaže inna allazina kafaru, oni koji ne vjeruju, da ti kažeš što se odnosi na muslimane. Koji ne vjeruju, šta znači ne kaže, oni su prikrili svoje vjerovanje, pa ne zna sa njega samo nego Allah. I nekakva batinijska, nekakva tumačenja koja su batil, koja nikad niko tumačio tako nije. Pa i takvo tumačenje znači vid prikrivanja čega? Hadis Ebu Sejda al-Hudrija kod imama Ahmeda u Musnedu. Kaže, izvršno jednog dana sa poslanikom, sallallahu alaihi wasallam, kaže, pa se njemu otkinuo kajiš od papuče. Pa je ostavio Alija da to uredi. A mi smo, kaže, nastavili ići sa njim. Kaže, pa nam je rekao poslanik, sa osvijem, kaže, bit će među vama, kaže, ljudi koji će se, kaže, boriti kada je u pitanju pogrešno tumačenje Kur'ana, kao kaže što se neki od vas borili kada je Kur'an objavljivan. Jer kada je objavljivan Kur'an, htjeli su ljudi da nestanu muslimani, da izbrišu s lica zemlje, pa su muslimani stali u odbranu Kur'ana i Islama. Pa kaže, bit će i oni koji će boriti se da ne bude pogrešno i nakaradno tumačen. Pa su svi počeli
koji su bili prisutni tu među njima, i Omar i Abu Bekr, da dižu svoje glave. Ne bili poslanik, ti si. Jel to je odlika? Kaže, nije, kaže, to je onaj tamo što kaže što papuču popravlja. Pa su otrčali Aliju da obavijeste, ali kažu, izgleda da mu je već jest došla prije što smo ga obredovali. Pa se borio protiv Haridžija koji su nakaradno tumačili Kur'an i nisu ga tumačili kao što su ga tumačili ashabi. Pa skrivanje znanja može biti da ga kažeš i nakaradno ga tumačiš ili da u osnovi nikako to ne spominješ, nego to se negdje, jel tako, ostavi po strani i ne priča se o tom. Ulajke ladine štarao dalalate bil huda, ula azabe bil magfira, fema asmarahum alamna. To su oni koji su umjesto upute uzeli zabludu i umjesto oprosta patnju. Kako li samo mogu da trpe vatru? O ovome smislu smo govorili, znači na početku sure. Kako li samo mogu da trpe vatru? Ne mogu da trpe vatru. Kao kaže Hasan al-Basri, kao kaže Ibn Džuberi, kao kaže Katada i Rebija i drugi. Ne mogu da trpe vatru. Nego kako su smjeli kada je u pitanju vatru. Kako se ne boje vatru. Kako se ne čuje, ili tako, džehennema. I ove njima ovdje pogrda. Pogrda. Ajet je došao kao pogrda. Zalike bi enne Allahe nezele kitabe bil haq, inna ladine htelefu fir kitabe la fiši kakim bejt. To je tako jer je Allah objavio knjigu s istinom, a oni koji se u knjizi razilaze doista su u raskolu velikom. Doista su u raskolu velikom. Ovdje knjiga, Allah koji objavio knjigu, misli se na Kur'an. A oni koji se razilaze u vezi s knjigom, misli se na Tevrat. A kod nekim u Fesira se misli na šta? Na Kur'an. Jer su, kaže, mušici Mekke su govorili, ovo je sihr, ovo su pjesništvo, ovo je ovo. Razišli se oni šta je Kur'an. Definicija njihova Kur'ana. Šta bi Kur'an mogao biti, pa se razišli. Pa bilo jedno ili drugo razilaženje u vezi s onim što je uzvišen Allah jasno objavio je pogrdno. A nije, znači, nije nikako pohvalno. Mi smo ovim završili ajete kojima ima neki propisa, ima i onoga što nisu direktno propisi. I nakon toga počinjemo sa 177. ajetom i nakon toga su propisi. Nakon toga su propisi. Imam Kurtubi posebno posvećuje pažnju čemu? Propisima. El džemiju bi ahkam il Kur'an. Pa ćemo, kada budemo govorili o tim propisima, spomenut ću, nećemo puno se širiti, da ne bude dosadno, a nećemo ni ostaviti, znači, propise da nismo uzeli od njih, iz njih ono osnovno. I o tome ćemo govoriti, što nastavit ćemo posle Ramazana. Znači, ovo je naše zadnje predavanje, naredni Ramazan, naredni utorak, u stvari je već, je već Ramazan. I u ovo vrijeme, u prilike džamije će biti, tako već pripremili se ljudi, dolaze na traviju. Znači, već, znači, predavanje. Prvo naše predavanje će biti nakon toga u zadnji utorak u junu. Inšallah, to je 26. juni, a bit ćete i obavješteni, profesor će Tarik tamo, imate i konekcije sa njima kako to već ide, pa ste svi dogovorili. Allahu, Allahu.